Uhille lekum, dopušta se vama, lejleta sijam, da u noći posta, ar-rafethu, prilazite ila ka nisaikum, vašim suprugama. To jeste, dopušta vam se u noćima Ramazana da imate odnos sa vašim ženama, što ukazuje da je to prilo zabranjeno. Hunne libasul lekum, one su odjeća vama. Wa entum, a vi ste libasun, odjeća njima. Alim Allahu, Allah zna, ennekum, da ste vi, kuntum bili, tahtanune enfusakum, to jeste da ste tazlimune enfusakum, da ste sebi učinili zulum, to jeste da ste prekršili to, fataba alejkum, pa vam je oprostio, wa afa ankum, i pobrisao. Kao što sam rekao da je muslimanima u početku bilo dopušteno da jedu i piju od nastupanja akšama i sve do jacije. Poslije jacije im je bilo zabranjeno da jedu i piju i da imaju odnos sa suprugama. Pa je Omer ibn Khattab radijallahu anhu jedne prilike došao Allahom poslaniku i priznao da je prišao svojoj supruzi nakon jacije. Nakon njega je i nekolicina drugih ashaba isto priznala. Pa Allah dželešanuhu dokinuo taj sunnet. Fal'ane baširuhunne, a sada baširuhunne, prilazite im, to jeste imajte odnos sa vašim suprugama. Wabtagu, i tražite ma kataba Allahu, ono što je Allah propisao lekum vama, to jeste sa tim odnosom tražite od Allaha da vam podari dijete koje vam je već Allah dželešanuhu odredio. Wakulu washrabu, i jedite i pijte, hatta, sve dok, yatabayyana, vam ne bude jasno, lekum vama, al-khaytul abjadu, konac bijeli, min al-khaytil asvadi, od crnog konca, min al-fajr, od zore. To jeste jedite i pijte sve dok ne budete jasno vidjeli da je nastupila zora. Thumme, potom, etimmu, upotpunite, sijame, post, upotpunite post ili postite, ila lejl, do noći. Znači postite od zore do noći. Wala tubaširuhunne, a nemojte im prilaziti, to jeste nemojte imati odnos ili zabranjuje vam se odnos sa njima, sa ženama. Wa antum akifune, dok ste u itikafu fil masjid, u džamiji. Tilke hududullah, to su Allahove granice, fala taqrabuha, i nemojte im prilaziti. Na drugom mjestu ćemo imati u suri Bekare tilke hududullahi fala ta'taduha, to su Allahove granice i nemojte ih prelaziti. Ali ovdje fala taqrabuha, nemojte im prilaziti. To ćemo povezati sa ovim dijelom tubaširuhunne, prilaziti ženama. Također Allah kada govori o hajzu kaže wala taqrabuhunna hatta yathurn, nemojte prilaziti ženama koji su u hajzu sve dok se ne očiste. Tako da je ovdje fala taqrabuha, a nije ta'taduha. Kedalike yubayyinu Allah, eto tako yubayyinu Allahu, Allah objašnjava ajatihi, svoje ajete, linnasi, ljudima. Da ne bi miješali ovaj ajet, jer imamo kedalike yubayyinu Allahu lakumul ajat, kedalike yubayyinu Allahu lakum ajatih i tako dalje. Ovdje ćemo zapamtiti ovu riječ linnas. Allah objašnjava svoje ajete ljudima, zato što većina ljudi u Ramazanu posti i klanja, tako da ovdje imamo linnasi, a ne lakum. La'allahum, kako bi se ljudi yattaqun, pridržavali propisa i kako bi na taj način postigli bogobojaznost. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ,
I nemojte jesti vaš imetak bejnakum između vas bil batil na nepravedan način. Ovdje smo povezali wala tubashiruhunna, nemojte se približavati njima i nemojte jesti imetak na nepravedan način. Najviše parnica na sudu su parnice ili problemi koji su vezani za brak i problemi koji su vezani za imetak. Možemo povezati ova dva dijela, nemojte se približavati ženama koji vam nisu dopuštene i nemojte se približavati imetku koji vam nije dopušten. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ, i nemojte jesti vaš imetak između vas bil batili, na nepravedan način. وَتُدْلُوا بِهَا, tudlu tulku biha, i bacati ga, to jeste tu parnicu, taj slučaj, ilal hukam, bacati ga pred hukam su kadije ili sudije, oni koji vam sude. Li ta'kulu, kako bi pojeli, fariqan, dio, min, od, amwalin nas, imetka ljudi, bil ithm, na grijeh, to jeste na nepravedan način. Wa antum ta'lamun, i vi to znate. To jeste nemojte parničiti pred sudijama kako bi na nepravedan način uzeli dio tuđeg imetka svjesno. Jes'alunaka, pitaju te, poslaniče, anil ahille, o mlađacima. Riječ ahille je množina od riječi hilal. Hilal je mladi mjesec. Ahille su mlađaci. Mladi mjesec možemo povezati ovdje wa antum ta'lamun, podvezu, i vi znate kada je vrijeme za mjesec Ramazan, na osnovu ahille, na osnovu pojave mladog mjeseca. Kul hije mevaqitu, reci hije, odnosi se na mlađake. Mevaqit, pomoću njih se računa vakt, vrijeme, lin nas, ljudima, to jeste vrijeme ibadeta, kada je post, kada je hadž i tako dalje. Wal hadž, i hadž. Walejsel birru, i nije dobročinstvo. Imali smo lejsel birra, međutim ovdje lejsel birru, zato ćemo obojiti crvenom bojom u. Nije dobročinstvo bi an ta'tul bujute, da dolazite kućama, min zuhuriha, sa stražnjeg dijela. Walakinnal birra, nego je dobročinstvo men ittaqa, u bogobojaznosti. Men, onaj koji se boji. Jer su prije smatrali da je vid dobročinstva ako čovjek uđe u kuću sa traga, znači preko zida ili kroz prozor. Wa'tul bujute, prilazite kućama, min abwabiha, sa vrata, to jeste ulazite u kuće na vrata. Wattaqullah, bojte se Allaha, pošto ovdje men ittaqa dolazi wattaqullah, bojte se Allaha, la'allakum, kako bi tuflihun, uspjeli. Jedna naredba, sada dolazi sljedeća naredba. Waqatilu, i borite se fi sabilillah, na Allahom putu. Ovdje povezujemo tuflihun, uspjeti sa borbom na Allahom putu, jer muslimani ne mogu uspjeti bez borbe na Allahom putu. Waqatilu fi sabilillah, i borite se na Allahom putu, alladhina yuqatilunakum, protiv onih, to jeste protiv mušrika koji se bore protiv vas. Wala ta'tadu, i ne započinjite neprijateljstvo. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, jer uistinu Allah ne voli one koji započinju neprijateljstvo. Waqtuluhum, i ubijajte ih, ubijajte mušrike, hajthu thaqiftumuhum, to jeste ubijajte ove koji izazivaju neprijateljstvo, a to se odnosi na mušrike, gdje god ih nađete. Tako da smo na ovaj način povezali 29. i 30. stranicu. Mu'tadin, oni koji su neprijatelji, ubijajte vaše neprijatelje gdje god ih nađete nakon što oslobodite Meku.